Opština Vlasenica pokrenula je projekat sanacije objekta srednjoškolskog centra Milorad Vlačić, a cilj je unapređenje energetske efikasnosti i stvaranje kvalitetnijih uslova za rad i boravak učenika, također i zaposlenih. Sa nama je direktorica centra Svjetlana Lazić, koja će nam nešto više reći o tom projektu. Dobar dan. Znači, riječ je o jednom kapitalnom ulaganju u obrazovanje, u našu infrastrukturu. U potpunosti je planirana zamjena kotlova u kotlovnici i rekonstrukcija kotlovnice, ali i dijelova radijatora po učionicama i kancelarijama gdje borave zaposleni naše škole i učenici. Evo da kažemo koliko će to uticati na kvalitet i s obzirom da su pretpostavljam bili česti kvarovi i neujednačeno zagrijavanje prostorija. Pa vjerujte da će mnogo uticati na kvalitet. Kvarovi su, kako što ste rekli, bili konstantni i jednostavno, neko će reći nije vrijeme, ali zaista je bilo vrijeme jer dalje se nije moglo. U kotlovnici su stalno bile neke manje ili veći kvarovi, tako da se u rekonstrukciji moralo krenuti. Mi smo te naše informacije prenijeli u opštinu sa načelnikom u razgovor i dogovorili da on pokuša iznaći sredstva. On je to učinio i mi smo dobili negdje obavještenje krajem oktobra mjeseca da je naša škola prošla u projektu energetske efikasnosti koji je raspisao Fond za zaštitu životne okoline i energetske efikasnosti. Dio sredstava je odatle, a dio sredstava pokriva opština. Ovo je inače projekat koji je vrijedan negdje oko 238.000 maraka i mislim da će jako značiti za poboljšanje uslova rada kako učenika, tako i nastavnika i ostalih zaposlenih, a prije svega i radnika koji radi upravo u kotlovnici našeg ložača. Da, opština obezbeđuje gotovo polovinu sredstava iz vlastitog budžeta. Jeste. To je opština obezbeđuje. Mislim da je projektom predviđeno nekih 120.000, a ostatak novca obezbeđuje opština. I koliko će učenika biti obuhvaćeno realizacijom tog projekta? Pa mi trenutno u školi imamo 325 učenika i 64 zaposlena. Ja jedino što mogu jeste da se zahvalim u svoje ime na podršci kako načelniku opštine koja je nesebična u svakom pogledu, tako i Fondu za zaštitu okoline i povećanje energetske efikasnosti. A mislim da će tu zahvalnost osjetiti građani koji žive u ovom naselju jer će rekonstrukcijom grijanja i prelaskom na pelet mnogo čistiji vazduh biti i mnogo bolji uslovi za život kako učenika i zaposlenih u srednjoškolskom centru, tako i stanovnika okolnog naselja. Da, očekuje se smanjenje potrošnje energenata za... Pa sigurno 30%, malo je sad cijena, varira peleta, ali uz domaćinsko poslovanje mislim da ćemo i to da riješimo. A time i emisije štetnih gasova? To je pod broj 1, jer svi smo svjesni danas kakva je situacija inače u svijetu, a i u ovoj našoj maloj lokalnoj zajednici. Ako i mi ne štitimo, ako mi ne budemo radili na tome da se smanje svi ti efekti zagađenja, onda teško da će nam neko drugi moći pomoći, tako da i ovaj projekat ima svoj značaj sa više aspekata, rekla sam, i sa poboljšanjem uslova rada kako zaposlenih i učenika, tako i za stanovnika iz ovog naselja gdje je smještena naša škola. Kapitalni projekat, mislim da je ovo grijanje, da ne kažem pod znacima navoda, staro preko 40 godina. Naravno, od osnivanja škole negdje 1982. godine bila je jedna rekonstrukcija, ali vjerujte da godine su učinile svoje, uslovi koji su bili u kotlovnici, tako da nadam se da će ova nova i savremena oprema koju vidite iza mojih leđa potrajati dugo i da će naredne generacije uživati u benefitima ovog što mi danas radimo. I kada se očekuje da kotlovi budu postavljeni? Pa sigurno za neke 2 sedmice, takva je dinamika izvođača radova. Mi se iskreno nadamo i želimo im sreću da ne naiđu na neke poteškoće u toj svojoj realizaciji, jer svaki projekat koji se radi ne može se baš 100% predvidjeti, ali eto, to je njihov plan i mi se nadamo da će taj plan biti uspješan. Iako su nam u osnovnoj školi dobri domaćini, mi jedva čekamo da se vratimo u svoju školu, jer nekako smo svi tu navikli. Da, sada srednjoškolci borave u posjeti kod osnovaca. Naravno, i tu se ogleda saradnja na lokalnom nivou koji imamo mi, osnovna škola i srednja škola. Iskreno se nadam da će se ta saradnja nastaviti u budućnosti, pa možda nekad i mi budemo bili domaćini, jer koliko imam informacije da se i kod njih sprema rekonstrukcija grijanja u narednom periodu.
Hvala vam mnogo. Hvala i vama.